Dobroveče. Na programu televizije Mela svi pratite Zlatiborsku hroniku za 7. septembar. Sumirajući rezultate rada u protekloj godini, direktor Zlatiborskog ekoagrara Marko Marić kaže da je period od marta 2020. godine do danas bio izuzetno turbulentan, ali uspešan. Uspesi koji su postignuti zapaženi su u svim aspektima, a posebno u oblasti subvencija za poljoprivredu. Nema sumnje da se pandemija koronavirusa odrazila i na lokalni sektor poljoprivrede, kako na rad poljoprivrednika, tako i na poslovanje Zlatiborskog ekoagrara, s tim da su neželjeni efekti uspešno sanirani. Prema rečima direktora ovog preduzeća Marka Marić, evidentno je da su poljoprivrednici Zlatiborskog kraja osetili posledice, ali uz veliku podršku ekoagrara i opštine Čajetina uspeli su da to u velikoj meri prevaziđu. Kao i u svim drugim delatnostima i svim drugim preduzećima na nivou države i lokalno, tako smo i mi osetili posledice COVID-19, kako na kraju prošle, tako i na početku ove godine. Bogu hvala, leto je prošlo kako treba i ono što je bio plan, a mi smo to u principu i realizovali u skladu sa našim očekivanjima. Mi očekujemo potvrdnu informaciju iz Ministarstva poljoprivrede da bismo krajem septembra raspisali još jedan krug po svih 6 tačaka naše podrške, tako da naše meštane očekuje još jedan javni poziv koji će biti realizovan do polovine novembra. Ekoagrar je u prethodnim danima nastupao na 17. sajmu poljoprivrede u Kragujevcu i potrudio se da na najbolji mogući način predstavi lokalne proizvođače. Upravo je juče završen poljoprivredni sajam u Kragujevcu. To je najveća smotra te vrste u centralnoj Srbiji, druga po veličini kod nas u Srbiji posle Novosadskog sajma, gde je ekoagrar nastupao 4 dana, koliko je zapravo sajam i trajao, načelno sa našom Zlatkom, a onda i sa ostalim proizvođačima koji su se lepo predstavili. Utisci su dobri. Mi smo zadovoljni, organizatori su zadovoljni, izlagači su zadovoljni, tako da to je jedna opšta slika i rezime je onako pozitivan. Veliki ponos ekoagrara je mlekara Naša Zlatka, koja uspešno posluje skoro 4 godine. U proteklom mesecu, odnosno za zadnji obračunski period, povećana je otkupna cena mleka, a na jesen se očekuje i proširenje asortimana proizvoda, tako da će dnevni kapacitet mlekare biti 2000 litara. Dodatni podsticaj svemu jeste i nedavno dobijanje žiga kvaliteta Dobro sa Zlatibora. Tiče našeg angažovanja, to je prilično privedeno kraju. Sad je na proizvođačima koji žele da budu korisnici da se angažuju i da jednostavno u nekim dodatnim ulaganjima i opet angažovanjem, tako rekao, stignu do toga. Biljana Krin iz Rožanstva mlekara i mlekara Naša Zlatka su ponosni vlasnici žiga za sada. Ja se nadam da će to ići u željenom pravicu i da ćemo narednih 4-5 gazdinstava u sledećem mesecu obeležiti žigom, odnosno nagraditi njihov kvalitet. I opština Čajetina dobila je inovativni biznis centar. Jedan od zadataka centra će biti i pružanje pomoći i podrške pravnim i fizičkim licima prilikom konkurisanja na republičkim i međunarodnim konkursima. Opština Čajetina formirala je inovacioni biznis centar Zlatibor u cilju razvoja inovacija i preduzetništva na teritoriji opštine Čajetina. Jedna od funkcija inovacionog biznis centra je podrška zainteresovanim pravnim i fizičkim licima Čajetinske opštine za konkurisanje na dostupne republičke i međunarodne razvojne konkurse. Jedan od prvih projekata biznis centra koji je nedavno potpisan u Beogradu jeste projekat pošumljavanja pretovarne stanice Zlatibor. Projekat se odnosi na pejzažno uređenje pretovarne stanice Zlatibor na Zlatiboru i zaštitu predeonih karakteristika. To mesto je devastirano usled ranijeg korišćenja vezano za pozajmište kamena i namera opštine je da se taj prostor oplemeni i vizuelno mu se poveća estetska vrednost. Ovaj konkurs je Ministarstvo ekologije raspisalo na nacionalnom nivou i negde oko 30 opština iz cele Srbije je dobilo ta sredstva. Ta sredstva će uglavnom biti korišćena u celoj Srbiji vezano za rekultivaciju tehnogenih prostora i u tom smislu namera Ministarstva ekologije je da, i u kojoj smo se mi uklopili, je da revitalizujemo i očuvamo predeone karakteristike, u ovom slučaju Zlatibora.
Ukupna vrednost pomenutog projekta je oko 2 milijona 24.748 dinara, a resorno ministarstvo će ga finansirati u iznosu od 1 557.192 dinara, dok će ostatak sredstava obezbediti opština Čajetina. Projektom je predviđena sadnja oko 1300 mladica višegodišnjih autohtonih vrsta crnog bora, breze i pančićeve omorike. Pančićevu omoriku je predložio diplomirani šumarski inženjer jer je procenio da će ona dobro uspjeti na tom području, a inače pančićeva omorika ima izuzetno velike estetske vrednosti i nadamo da će doprineti ulepšanju Zlatibora. Inače, zna se da je pančićeva omorika reliktna endemska vrsta koja je preživjela ledeno doba u rezidijumu na Tari i dobila ime po Josifu Pančiću, našem velikom naučniku, i to je predstavlja jedna od prirodnih bogatstava, odnosno retkih vrednosti u Srbije, i ovog puta ćemo imati u većem broju na Zlatiboru. S obzirom da je reč o degradiranoj površini oko pretovarne stanice, pre sadnje se moraju izvesti pripremni radovi koji podrazumevaju dreniranje i nasipanje zemlje. Očekuje se da će se sa radovima krenuti čim vremenski uslovi dozvole, a izvodit će ih komunalno javno preduzeće Zlatibor iz Čajetine pod nadzorom inženjera šumarstva. Rok za završetak projekta je 1. novembar tekuće godine. U sali biblioteke u Čajetini je održana promocija knjige Od prisjedinjenja do prekrajanja Vojvodine u Kraljevini Srba, Hrvata, Slovenaca i Jugoslavije 1918-1941. godine autora profesora dr. Saše Markovića, objavljena u izdanju Arhiva Vojvodine. Sala biblioteke u Čajetini ponovo je otvorila vrata svojim posetiocima. Povod za novi susret sa ljubiteljima ovakvih dešavanja bila je tribina na kojoj je predstavljena monografija pod naslovom Od prisjedinjenja do prekrajanja Vojvodina u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca Jugoslavije od 1918. do 1941. godine, čiji je autor ujedno i predavač. Priča o Vojvodini je priča o ostvarenju srpskog nacionalnog sna da se ujedine sa, dakle, sunarodnicima iz Kraljevine Srbije 1918. godine, i taj san je tada i ostvaren. I Srbi su, dakle, sa prostora Vojvodine u tome bili zadovoljni, odnosno Vojvođani. A evo, ja kažem da sam rodom iz Toplice, a zapravo sam zavičajno Vojvođanin, dakle, osjećam se komplet Srbinom, i u tom smislu, dakle, ova priča i mene kao historiografa koji se nekoliko decenija bavim ovom temom zanima. Po rečima autora, monografija popunjava jednu prazninu u postojećoj historiografskoj literaturi koja je posvećena ovoj temi i istovremeno predstavlja rezime rezultata nekoliko prethodnih generacija naših historičara. To je priča zapravo o kulturnom prožimanju srpske nacije u divergentnim državama koje žive i u samostalnoj državi koje žive, idejama koje one stvaraju, i prožimanje tih ideja čini jednu vrlo ovako, kako bih, kvalitetnu nacionalnu ideju koja ima vrednosti, koje su, ajde kažemo, kojima je ona omogućena bilo koja ostrašćenost, ni nacionalistička, niti internacionalistička. Profesor Marković je zaključio predavanje epilogom Prvog svjetskog rata, činom ujedinjenja srpskog naroda severno i južno od Save i Dunava, odnosno priključenjem Vojvodine Kraljevini Srbiji, proglašenim odlukom Velike narodne skupštine u Novom Sadu krajem 1918. godine. Stigli smo do kraja ovog izdanja Zlatiborske hronike. Hvala vam što ste i ovoga puta bili sa nama. Prijetno večer.